Iako je rađena po motivima čuvenog filma Do gole kože koji je većina nas gledala i seća se samo fragmenata, predstava Duplo gola je jedna nova pozorišna priča. Adaptaciju teksta predstave potpisuje Jovan Ristić, dok je rediteljski uobličuje Nenad Todorović. Kako je i posle premijerovog komada u Kruševcu istaknuto, a prenose mediji, ekipa ove predstave pokušala je da napravi neku vrstu radničke bajke. Predstava zaviruje u male živote, stavljajući aktere u situaciju koja deluje bezizlazno. Ono što mi radimo se razlikuje od filma, ali pre svega pozorišna predstava se razlikuje od filma što se dešava samo sada i samo večeras i samo ovog puta. Već sutra kad budemo igrali negde drugde neće biti ovako kakva će biti večeras. Tako da zavisi od naše inspiracije, zavisi i od publike, zavisi od svih nas koji smo ovde, jeli, da budemo zajedno. Gostovanjem Kruševačkog pozorišta nastavljena je saradnja Pirotskog teatra sa pozorištima iz Srbije, čime se publici nudi dobar pozorišni repertoar tokom cele godine. Odmah posle praznika pirotska publika moći će da vidi i predstavu Čehovljeva soba pozorišta Zoran Radmilović iz Zaječara.